Nacionalna služba za zapošljavanje raspisala je 13 javnih poziva konkursa putem kojih će kroz direktnu financijsku podršku poslodavcima i nezaposlenim licima biti uključeno 21.205 lica, od kojih 2.285 osoba sa invaliditetom. U regionalnoj privrednoj komori Kruševac održana je promocija javnih poziva Nacionalne službe za zapošljavanje za aktivne mere za zapošljavanje za poslodavce. Danas će privrednici da se upoznaju sa programima koje je raspisala Nacionalna služba za zapošljavanje, kako za one koji imaju neku poslovnu ideju i žele da započnu svoj sobstveni posao, tako i za postojeće kompanije koje žele da zaposle nove radnike. Mi očekujemo u narednom periodu da i Ministarstvo privrede i Fond za razvoj raspišu programe podrške, takođe namenjene za početnike u poslovanju i za zrele kompanije. I kao i u prethodnom periodu planiramo da organizujemo kako u Kruševcu, tako i u ostalim opštinama prezentaciju programa, kako bi se naši privrednici blagovremeno upoznali sa programima koji su trenutno aktuelni. Kroz raspisane javne pozive konkurse planirano je izdvajanje od 6,3 milijarde dinara kao i prethodnih godina 550 miliona dinara za osobe sa invaliditetom. Dodatna sredstva biće obezbeđena iz budžeta autonomne pokrajine jedinica lokalne samouprave za učešće u realizaciji mera aktivne politike zapošljavanja predviđenih lokalnim planskim dokumentima u oblasti zapošljavanja. Kao i prethodnih godina, težište će biti na teže zapošljivim kategorijama lica u koje spadaju mlađi do 30 godina starosti bez završenog srednjeg obrazovanja, stariji od 50 godina, Romi, osobe sa invaliditetom, dugoročno nezaposleni, korisnici novčane socijalne pomoći i lica u statusu viška zaposlenih. Kratko podsjećanje, 20. februara su raspisani javni pozivi, 13 javnih poziva ukupno. Danas ćemo, evo kažem, informisati predstavnike poslodavaca onome što je predviđeno za ovu godinu i merama koje su predviđene za poslodavce uz ciljanu komunikaciju sa onima koje imaju najveće probleme, a to izgleda sve više ima poslodavac koji imaju probleme da obezbede adekvatnu radnu snagu. Očekujem da dobijemo i povratne informacije i pitanja oko onoga što muči i njih i nas, a to je adekvatan kadar, i da probamo da u toku godine prvo ispunimo ono što su osnovni zadaci, znači da pronađemo radnike za zahteve poslodavaca, da utrošimo ona sredstva koje je država opredelila za te namene. Ukratko, 6,3 milijarde je izdvojeno u budžetu Nacionalne službe za 2023. godinu. Dodatno na to je 550 miliona za programe za osobe sa invaliditetom, znači skoro 7 milijardi će biti u ovoj godini utrošeno, ali to nećemo moći sami, znači moramo u komunikaciji i sa poslodavcima, ali i za onaj deo programa koji su definisani za nezaposlene lica sa evidencije. To ćemo raditi na druge načine, kroz obuke, edukacije i informisanje koje radimo u filijali i putem medija, kao što ste vi ovde danas. I ono što moram da pomenem, otvoren je i Viber kanal Nacionalne službe za zapošljavanje, tako da i nezaposleni i svi oni koji, i poslodavci i svi oni koji traže neku informaciju vezano za rad Nacionalne službe, mogu da i na taj način dođu do svakodnevnih ažuriranih informacija o svim aktivnostima Nacionalne službe. Većina javnih poziva konkursa biće otvorena do 30. novembra tekuće godine, dok je rok za podnošenje zahteva za mere namenjene osobama sa invaliditetom 31. decembar. Javni poziv za dodelu subvencija za samozapošljavanje biće otvoren do 10. aprila, dok je javni poziv za učešće u finansiranju mere obuke za potrebe poslodavca za zaposlenog na raspolaganju do 31. oktobra. Zahtevi za učešće u merama podnose se nadležnim organizacionim jedinicama Nacionalne službe za zapošljavanje prema mestu rada lica ili sedištu poslodavca, neposredno putem pošte ili elektronskim putem. Sve informacije za učešće u merama aktivne politike zapošljavanja, neophodna podrška, podnošenje zahteva prema aktuelnim javnim pozivima dostupne su i na sajtu Nacionalne službe za zapošljavanje.